Rekonstrukcija puta prvog A reda 148 na deonici od petlje Stepojevac do Tamnavske ulice u mesnoj zajednici Veliki Crljeni ulazi u završnu fazu. Radove koji su nastavljeni u utorak 2. juna obišli su predsjednik opštine Lazarevac Bojan Sinđelić, predsjednik Skupštine opštine Lazarevac Tomislav Rikanović i član veća zadužen za saobraćaj Aleksandar Bulatović. Prvi čovek Lazarevačke opštine Bojan Sinđelić se izvinio žiteljima mesne zajednice Veliki Crljeni budući da su usled pandemije virusa COVID-19 radovi obustavljeni, te su oni čekali na obnovu ove frekventne regionalne saobraćajnice. Ja pre svega želim da se izvinim građanima mesne zajednice Veliki Crljeni jer oni najviše koriste ovu deonicu puta iako je ovo regionalna deonica zato što zbog pandemije koronavirusa bili su obustavljeni radovi. Zahvaljujući predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću, Vladi Republike Srbije i resornom ministarstvu nastavljeni radovi. Sinđelić je najavio i preostale radove na kompletnoj sanaciji regionalnog puta. Krećemo sa radovima na rekonstrukciji puta od Lazarevca do Čibutkovice, posle toga se vraćamo da odavde od Velikih Crljeni završimo deonicu puta prema Junkovcu i ono što je ostalo u planu za ovu godinu nakon toga da se komplet ova deonica, to jest od Velikih Crljeni do Medoševca rekonstruiše. Time ćemo dobiti jednu, da tako kažem, potpuno rekonstruisanu regionalnu saobraćajnicu i ja samo evo mogu da se zahvalim i predsjedniku Republike Srbije i resornom ministarstvu i naravno Putevima Srbije na razumevanju koje su pokazali prema građanima opštine Lazarevac. Da je ova saobraćajnica od vitalnog značaja za industriju na teritoriji opštine Lazarevac, tako i za sve žitelje severnog dela opštine, a najviše za stanovnike mesne zajednice Veliki Crljeni, rekao je predsjednik Skupštine opštine Lazarevac Tomislav Rikanović. Ja pre svega moram da izrazim zadovoljstvo da je posle izvesnog vremena nastavljena rekonstrukcija ovog dela puta koji je od vitalnog značaja kako za industriju na teritoriji opštine Lazarevac, tako i za sve žitelje severnog dela opštine, a najviše za žitelje mesne zajednice Veliki Crljeni. Ova deonica puta je inače izuzetno frekventna. Ovo je dokaz odgovorne politike koju sprovodi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i pored pandemije COVID-19 koje je zadesilo čitavu planetu i našu zemlju, svi planirani projekti, sve planirane investicije koje su bile najavljene pre svega, uspeli smo da nastavimo i uspeli smo da ostvarujemo. Rikanović je ovom prilikom najavio i novi izvođačke radove u mesnoj zajednici Veliki Crljeni, čiji se početak očekuje tokom naredne nedelje. Ono što želim da istaknem jeste da ovo nije jedina stvar koja će biti urađena na teritoriji naše mesne zajednice. Mi u toku sledeće nedelje očekujemo početak radova na kanalizacionoj mreži. To je jedan višedecenijski problem kako svih građana opštine Lazarevac, tako i žitelja mesne zajednice Veliki Crljeni koja broji 6.500 stanovnika. Ja se nadam da ćemo u nekom razumnom vremenskom roku imati mogućnost i povoda da se ponovo okupimo kako bismo pustili određenu deonicu kanalizacije u rad. Isto tako želim da kažem da osnovna škola u Velikim Crljenima koja broji negde oko 630 učenika će dobiti jednu novu, modernu, fiskulturnu balon salu, tako da će svi učenici koji pohađaju školu moći fizičko vaspitanje, fizičku kulturu da obavljaju u novoj fiskulturnoj sali koja će biti izgrađena, ja se nadam, do kraja godine. Poslove na ovoj putnoj deonici u dužini od 6 km izvodilo je preduzeće Šumadija Put d.o.o.